A sve ostalo je stvar toga da ti srčano se za Allaha vežeš. I zato sam vam kazao, kad imate dunjalučku potrebu, na seđdu padneš, na filu klanjaš, dva rekata uzmiš. I u mislima ne moraš govoriti nikakve riječi kao što ova tražila koja je dova za nešto. Nego u mislima tražiš od Allaha, Allah te čuje. Nemoj podizati glavu sa seđde dok ne kažeš Allahu sve što te muči. Sve što te muči Allahu reci. Jer braćo i sestre, smisao dove da se ti vežeš za Allaha Đelešanu. I pazite, ne znači kad učimo dovu da mi ili kad nećemo da tražimo od ljudi, to ne znači da mi ne želimo da imamo nešto. To ne znači da se mi odričemo nekih naših potreba. Kroz primjer da razumijete, Ibrahim a.s. kada su ga bacali nevjernici u vatru subhanom. I dolazi mu Džibril i Emin. I kaže njemu Džibril, kaže treba li ti šta subhan? Pita ga treba li ti šta? Pazite, Ibrahim a.s. nije rekao ne treba mi ništa. Nego šta je kazao? Od tebe mi Džibrilu ne treba ništa. Od Allaha mi treba. Pojenta je dovi, braćo i sestre, da ti se potpuno predaješ Allahu. Pred njim mi sve treba, od njega mi sve treba. I dunjaluk, i ahiret, sitnica, pa Resulullah nam je kazao, klanjajte istiharu za najsitnije stvari ako trebate. Imate dilemu, klanjajte istiharu. Jer ti sa tim priznaješ Allahu da od njega očekuješ samo što je haj. I zato zapamte, Allah kad se odaziva na dovu, Allah daje onako kako on hoće, na način na koji on hoće, u vrijeme koje on hoće. A dva su glavna razloga u stvari. Zašto ti Allah nije primio dovu kako si ti tražio? Ti možda tražio, hoćeš posao u toj firmi. Hoćeš da oženiš, e baš onu tamo. Hoćeš da se udaš baš za onog ovdje. Ti tražio po imenu i prezimenu, Allaha molio specifično, konkretno nešto. I Allah te nije uslišao to. Zapamte, kad učite dove, a znam da učite, alhamdulillah, dove. Kad učite dove, dva su glavna razloga što ti Allah ne prima dovu onako kako je ti tražiš od Allaha. Dva su glavna razloga. Prvi je razlog, subhanallah, u tome što možda ti tražiš nešto što je dobro za tebe, ali ti Allah to ne da. Zato što ti je možda imetak tvoj haram. Hrana ti je možda haram. Piće ti je možda haram. Odjeća ti je možda haram. Plata ti tvoja možda haram. Sve što imaš u sebi i na sebi ti nije dozvoljeno i halal. I tražiš od Allaha, hajr je za tebe u tome, ali ti Allah ne da to. To znamo iz hadisa poslanika, sallallahu alaihi sallam. Kada je vidio čovjeka koji traži, kako će mu se, kaže, Allah odazvati? A hrana mu haram, piće mu haram, odjeća mu haram, ništa na njemu nije na dozvoljen način sečeno. Allah takvu dovu ne prima. I ovo je bitno, braćo i sestre. Ovo je puno važnije da promovišemo u našem društvu. Zato što je to jedna tako jaka prepreka koja udaljava od Allaha Đelešanu. Onaj ko se istinski na Allaha oslanja, neće trun harama uzeti u svoj džep i svoja usta. 5 feninga kad vidiš na ulici, nećeš uzeti jer znaš da što će ti tu. Kad bi vidio 500 maraka, nećeš uzeti. A kamo li 5 feninga? Zato što ne znaš, ma nije moje to, možda neko plače za tim, možda neko traži. Allah zna kome neću da rizikujem haram u svoja usta. Druga stvar je što zaradiš. Ko se istinski na Allaha oslanja, ne uzima trun harama. A da ne govorim džuturi, da ne govorim i na milione u svoje džepove harama. Ko se istinski na Allaha oslanja. Jedne prilike, jedan velikan iz prvih generacija izgubio, kažu bi izgubio dirhem koji ima u svome džepu. No, novac, zlatni koji ima u svome džepu. I kaže, vratio se, došao u džamiju i vidi nije mu u džepu taj zlatnik. I onda se on odluči vratiti putem da vidi da nije slučajno tamo negde usput od kuće, znao da ga ima kod kuće. Kad je došao na pola puta, nađe taj zlatnik. I uzme on onaj zlatnik, pogleda u njega, krenu da ga uzme i stavi u svoj džep i kaže, a možda je, kaže, nekom drugom ispao, možda nije moj. I ostavi ga na zemlju. Ko se istinski na Allah oslanja, neće trun haram uzeti, da ne pričam nešto veće. I zato prvi razlog što ti Allah ne odaziva se na dovu kako ti tražiš, iako je hajr za tebe, možda ima harama nekog pri tebi, ljudima oko tebe. A drugi razlog je zato što Allah Đelešanuhu ispunio si, trudiš se, halal ti hrana, halal ti piće, halal ti nafaka, trudiš se, boriš se. Allah ti dalje dovu ne prima. Šta je drugi razlog? Gospodar ti odgađa zato što u tome ili nije hajr za tebe, pa će ti nešto bolje dati od toga što ti misliš da je dobro, ili Allah Đelešanuhu neće da ti dadne prolazni dunjalku,
jer ta dova je dunjalučka dova. Nego Allah Đelešanuhu hoće da ti to što si od prolaznog dunjalka tražio pretvori u nagradu koja te čeka na vječnom ahiretu. I zato sa dovom vjernih, braćo i sestre, nikada ne gubi.